Dobrodošli na još jednu epizodu Sejva sa Crvenom zvezdom. Kao što se vidi, prvi smo, bežimo već 8 bodova Partizanu, malo smo se podvojili, imali smo solidan niz pobjeda, to ćete vidjeti u rezultatima. U ovoj epizodi ćemo gledati utakmicu iz Ligi šampiona protiv Lacije. Tačnije, možda da se kaže da se apsolutno ništa nije desilo, oba tima su se zatvorila i mi i oni, bilo je 0-0, pa ćete vidjeti samo malo taj external highlight šta se desilo i vidjet ćete golove iz utakmice sa Srbijom, gde protiv Španije prvo poluvreme smo bili deklasirani, drugo poluvreme smo se vratili, ali smo opet izgubili i još jedan poraz od Švajcarske, tako da se sad sa Belgijom borimo za opstanak u Ligi nacija, da ostanemo u grupi A, a ako ne, idemo u grupu B i to je to. Jednostavno, ovaj tim ima još da se radi sa njima. Dobili smo neke trenere u reprezentaciji, to nismo imali. Verovatno i možda i bio to problem. Pa vidjet ćemo kako će to kasnije dotiče na sam razvoj tima reprezentacije. E sad, idemo na financije, pa rezultate i rezultate reprezentacija. Jer što se tiče tima, apsolutno ništa se nije promenilo. Svi igrači su tu, nemamo povrede, nikog nismo prodali. Eto, najbolji smo što se tiče davanja golova. Treći smo po odbrani. Po disciplini smo u drugi, a nekad i najgori. Vidjet ćemo da li će se to ispraviti. Tomaso Barberi je jedino što je počeo malo bolje da igra na poziciji levog beka. Verovatno se vladao tu poziciju, ali to je to. Idemo na financije. Što se tiče financije, tu su stabilne. Nije nešto drastično opalo. Već smo od Lige šampiona TV prava dobili nekih skoro pola miliona. Što smo dobili bukvalno za celu prošlu sezonu što se tiče Lige Evro, verujem da ćemo dobiti još para. E sad, budžet je ostao isti, ništa se tu nije promijenilo. To je to, jednostavno nemamo neke izdatke, vidjet ćemo šta će da se desi do kraja. Jedina novina koju sam treba da pokažem, to sam zaboravio, a sad ćemo to da pokažem timu, jeste da dosta igrača nam je traženo, tako da možemo da otprilike pravimo već neke kalkulacije koliko ćemo para da zaradimo u januarskom prelaznom roku. Idemo da pokažemo to što se tiče tima, pa na rezultate. Ipak sam zaboravio, desila se povreda, Jovan Mijatović nam je povređen 3 nedelje, pa neće učestvovati u bitnim utakmicama, ali imamo zamene za njega, tako da se tu ne brinem. Prvog igrača kojeg hoće, to nam je naš stoper Adrielson, hoće ga Southampton, Nica i PSV. On već vredi sada 15 miliona, tako da možemo da uzmemo tu, možda da iskamčimo 17 do 20 miliona na njega kroz bonuse. Zatim hoće nam Bojana Kovačevića, on vredi 7 miliona, tu možemo do 10 miliona da uzmemo. Hoće ga Kaljari, Alhazam i Damak, najviše. Onda Kostan Delj, traženi od strane Napolija, 4,6 miliona, ali ne mislimo ga prodati. Matija Slakava, Monako i Alhazam, on sad trenutno vredi otprilike 6,4 miliona, tako da do 10 nekih ćemo da tražimo za njega. Jovana Miloševića hoće West Ham, on vredi sad trenutno otprilike oko 7,8 miliona, tako da možemo da tražimo nekih 12 za njega kroz bonuse. I Jovana Mijatovića, iako je povređen, traži ga Fulham i Celta Vigo, jer odlično igra ove sezone, 8,2 miliona. Kroz bonuse možemo da dođemo do 10 miliona. Kad je odbio onih Ajaxovih 15, možda možemo da izvučemo opet 15 kroz bonuse i od sledeće prodaje, ali vidjet ćemo. I to je to što se tiče tima. Otprilike možemo da zaradimo tu nekih 40 miliona na konto igrača. Vidjet ćemo da li će se to desiti ili neće. I šta ćemo da uradimo sa ostatkom tima, da li ćemo poslati na pozajmice. Sve čekamo u januar pa ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo po tom pitanju. A sad idemo na rezultat. Što se tiče rezultata, nastavio se siloviti start. Pobedili smo Čukarički 4-1. Pa onda zatim OFK Beograd 5-0, malo je bio dosta jači derbi između nas i Vojvodine, 2-1 smo ih dobili. Onda protiv Lacije 0-0, to ćete vidjeti highlights-e, 8-6 protiv IMT-a, ne znam šta se ovdje desilo, niti smo imali kombinovani sastav, niti ne znam, jednostavno IMT je odradio čudo. U šorcima ću prikazati golove koje su postigli određeni igrači, stvarno su evro golovi. Zatim onda Mladost Lučana 4-1 u Kupu Srbije, tako da smo to prošli dalje. I onda Novi Pazar 3-0, lagana rutinska pobjeda i to je to. Sljedeći mečevi su nam ostali Atletico Madrid, Monako, to su dosta bitni mečevi. Što se tiče same Lige šampiona, imamo 2 boda, tako da još uvek smo u ovome delu za prolazak u sljedeću fazu, ali vidjet ćemo šta će da se desi, da li će nas povrede ometi, da li gust raspored. A sad da odemo na meč sa Lazijom. Jednaki smo bili, statistički, i oni i mi, jednostavno tvrda borba, i bukvalno, apsolutno se na meču ništa nije dogodilo. Znači, sad ćete vidjeti key highlights-e, kojih čak i nije bilo. Mladen Kovačević je bio na najvišem nivou što se toga tiče. Ovdje je Lazio možda ima prvu ozbiljniju šansu odmah na početku meča, pa smo onda mi to presekli. Jovan Mijatović,
Kraft, Janko Uto, lepo nalazi Mijatovića, daje go, ali sudija svira offside. Da, jedine dve stvari koje su se desile na ovom meču su da su poništili dva gola iz offside-a, gde ovaj prvi, ja bih rekao da čak nije bio offside, ali eto, ipak sudije su odlučile. Onda ponovo drugi šut, Jovan Mijatović ponovo se aktivira iz offside-a, ali ovaj put stvarno jeste bio offside. To je to što se tiče prvog poluvremena, ja mislim što se tiče šansi na obe strane, da apsolutno ništa bitno se nije desilo u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu su oni imali šansu, Ciro Immobile je uzeo loptu, Luis Alberto, Ravela, Kamada, šuta preko gola i ja mislim da je to za ceo meč. Ne, izvinjavam se. Evo, Luis Alberto imao još jednu šansu iz slobodnjaka, koja je otišla eto preko gola, srećom po nas. Zatim mi smo imali poslednju šansu, Kovačević je udario glavom, otišla je preko gola i to je to što se tiče nas i Lacija. Iako su oni drugi, sad trenutno na stanju na tabeli u Ligi šampiona, ovo je dosta dobar rezultat, možda smo mogli bolje, ali eto, igraćemo protiv Atletico Madrida, pa protiv Monaka, Celtica i idemo cilj da uđemo u završnicu Ligi šampiona, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. A sad idemo deo sa reprezentacijom. Što se tiče reprezentacije, isti sastav je bio ostao, zato što su bukvalno se spojili ti kvalifikacioni mečevi, to jest grupni mečevi. Izgubili smo od Španije 3-2, prvo poluvreme Španci su nas uništili, u drugom poluvremenu su se naši vratili, ali bilo je kasno i onda nas je Švajcarska uništila u sljedećoj utakmici. Sad ćete vidjeti golove iz ovih mečeva. Znači, ovo prva akcija, Balde koji je malo igrao po krilu, malo je igrao nazad beka. Prošao je Oriozabal, ostao sam na petercu i zakucao loptu u gol. Onda Koke pronalazi Ansu Fatija kojeg niko živ ne čuo. Zatim Gaja, ponovo Balde. Njih dvojica su se najviše rotirali po toj poziciji. Opet Šehović ne skače, Fatih dolazi do te lopte. I onda smo ovdje vidjeli mali tračak nade. Maksimović je stvarno prelepu bombu zašio sa 18 metara. I onda utešni gol. Milošević u 86. minutu, ali samo je to ostalo da bude utešan gol i ništa više. Statistički, prvo poluvreme su nas ubili, drugo poluvreme su se naši probudili, ali eto, nije bilo dovoljno, izgubili smo od Španije 3-2. A onda ponovo protiv Švajcarske, ovaj put smo krenuli defanzivno, nismo hteli da rizikujemo, ali isto to nije urodilo plodom. Bili smo ravnopravni, ali šanse koje smo mi imali nismo iskoristili, šanse koje su oni imali su iskoristili. Prvi gol smo primili odmah iz kornera, lepa akcija, zakucava golman, ispred golmana, tako da ništa da se nije moglo. Onda Rajder sam ostao kao duh, Vladan Kovačević jednostavno isto ništa nije mogao doraditi tu. Ovdje lepo akcija, Stefan Mitrović je prebačen bio na špica, pošto smo prešli onda odmah na 3-5-2 formaciju. I onda ovdje ovaj Z, Junior Z, koji je to tako samo iz prve uzeo i šutno dao gol, matirao nas i poslao nas u borbu za opstanak. Od toga da smo bili finalisti i osvajači Ligi nacija, ovaj put sad se borimo za opstanak i vidjet ćemo da li ćemo uspjeti to da izborimo, pogotovo što igramo protiv Belgije, a Belgija je sad zadnji kolu pobedila Španiju. To je to naravno što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, mi se vidimo već sa nekom sljedećom prilikom, sad će malo biti manje izbacivanje na YouTube-u, verovatno možda samo short se budem izbacivao, jer idem na godišnji, pa kad se vratimo sa godišnjeg, onda ćemo da uzmemo i da nastavimo u istom tempu kao i do sada. Vama još jednom like, share, subscribe, ako već niste, pogledajte prethodne epizode, pogledajte ostatak šta ima na kanalu, pogotovo što se tiče tutoriala za FM. Možete da vidite i video vezan za UFL, novi fudbal koji će biti, ako nekog od vas to zanima. Bukvalno sam ceo live stream sa Twitcha prebacio ovdje da može da se pogleda. I to je to, narode. Još jednom hvala i vidimo se već nekom sljedećom prilikom.